Ministarstvu ekonomije potpisan ugovor sa italijanskim proizvođačem rublja Calcedonio o novoj investiciji te kompaniji u Subotici u vrednosti od 20 miliona evra. Na HIV virus po prvi put organizovano testirani zatvorenici u Subotičkom okružnom zatvoru. Počelo dekorativno božićno-novogodišnje ukrašavanje grada. Za ovu namenu izdvojeno 2 miliona dinara iz gradskog budžeta. Radiotelevizija UEKO poklonila majice sportistima odbojkaškog kluba Spartak. Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite infoblok UEKO televizije. Ja sam Emilija Muranji. U Ministarstvu ekonomije potpisan je ugovor sa italijanskim proizvođačem rublja Calcedonio o novoj investiciji te kompanije u Subotici u vrednosti od 20 miliona evra, koji predviđa da se do 2014. godine otvori 1000 novih radnih mesta. Nova fabrika u Subotici prostiraće se na 18.000 kvadratnih metara, a grad Subotica će obezbediti zemljište bez nadoknade u industrijskoj zoni Mali Bajmok. Sporazum o novoj investiciji potpisali su gradonačelnik Subotice Saša Vučinić, ministar ekonomije i regionalnog razvoja Nebojša Ćirić i direktor investicije kompanije Calcedonia Francesco Ruffoli. Potpisanim ugovorom italijanski investitor se obavezao da će do 2014. na jednoj od parcela privredne zone Mali Bajmok izgraditi fabriku površine 18.000 kvadrata. U naredne 4 godine Calcedonia će u Subotici zaposliti 1000 ljudi. Ukupna investicija biće vredna 20 miliona evra. Nažalost, mogu reći, iako sam Italijan, da u Italiji jako teško naći ovakve uvjete kao što smo našli ovdje, pogotovo u Subotici, gdje smo našli veliku pomoć sa strane lokalne samouprave da ostvarimo svoj projekat. Grad Subotica će obezbediti zemljište površine 8 hektara bez nadoknade u privrednoj zoni Mali Bajmok. Početak izgradnje fabrike može se očekivati u martu sljedeće godine i to će biti do sada najveća fabrika u ovoj privrednoj zoni. Moram da zahvalim i SIEPI i Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja na izuzetno dobrom partnerstvu koje smo imali u pogledu realizacije i dogovora ovih investicija. I mislim da je to jedan od najboljih primjera dobre, efikasne saradnje koje smo uspostavili na dobrobit građana koji zaista u listi svojih prioriteta vide pre svega radno mjesto. Predstavnici kompanije su najavili da će konkurisati na programu finansijske podrške investicija koju administrira Agencija za strana ulaganja i promociju izvoza SIEPA. Pored toga, za proširenje postojeće investicije u Somboru, Calcedonia je s ovog programa dobila dodatnih 800.000 evra, odnosno po 2.000 evra za 400 novih radnih mesta. I ovoga puta grad Subotica kao predstavnice kažem lokalne samouprave bila izuzetno proaktivna, zbog toga smo i sa Calcedonijom dogovorili da se investicije desi upravo u Subotici. Mislim da ovo pokazuje, u stvari ovo je dobar dokaz, još jedan u nizu, da se nadovežem i na potpisivanje koje smo imali sa kompanijom Swarovski pre dvije nedelje. Ovo i još neka, da kažem, potpisivanje, odnosno događaj koji ćemo imati u narednom periodu, pokazuje u stvari zašto je Srbija ove godine zaista definitivno lider u regionu u privlačenju investicije. Calcedonia će u Subotici proizvoditi ženske majice robne marke Intimissimi. Calcedonia u Srbiji posluje pod imenom Fiorano od 2007. a 2010. je u Somboru otvorila svoju prvu fabriku, koja se bavi proizvodnjom dečjih, ženskih i muških čarapa, kupaćih kostima i donjeg veša. Tokom godina kompanija je razvila mrežu od oko 3000 prodavnica širom sveta, ostvarujući više od milijardu evra prihoda. Cene slatkiša u Srbiji u narednom periodu mogle bi da budu niže zbog pojeftinjenja brašna i šećera,
ističu u konditorskoj industriji. Sigurno je da se stvaraju uslovi da svako od proizvođača preispita svoje cene na domaćem tržištu i vidi da li ima prostora za njihovu korekciju, rekao je Zatanjuk, predsjednik grupacije proizvođača konditorskih proizvoda u Privrednoj komori Srbije, Miroljub Aleksić. On je dodao da je, zahvaljujući inicijativi i realnijoj politici Ministarstva za trgovinu i poljoprivredu, pojeftinilo brašno i šećer, što otvara mogućnost i za snižavanje cena konditorskih proizvoda. Aleksić je objasnio da šećer učestvuje u strukturi proizvoda količinski od 15 do 45%, a u strukturi cene kao jeftinija sirovina još u manjem procentu. Ako uzmemo da je pojeftinio šećer za 20%, to se reflektuje u zavisnosti od učešća i vrste proizvoda, u rasponu od 2 do 7%, dodao je on. Aleksić je ipak podsjetio da svi proizvođači imaju zalihe i još uvek koriste šećer koji su nabavljali po mnogo višim cenama od sadašnjih, dok i ostali inputi proizvodnje stalno rastu. Vozači iz Srbije će od 1. januara moći da putuju u sve zemlje Evropske unije i još neke zemlje Evrope bez zelenog kartona za obavezno međunarodno osiguranje vozila. Za putovanje će biti dovoljna registraciona nalepnica koja se dobije uz nove tablice, odnosno prilikom svake registracije. U službenom glasniku Evropske unije objavljen je tekst multilateralnog sporazuma kojim je Srbija postala deo podsistema registarske oznake. Tekst je objavila Evropska komisija 22. novembra, čime je zvanično potvrđeno da vozačima iz Srbije od 1. januara 2012. godine za putovanje u 32 države Evrope neće biti potreban zeleni karton. Obrazac zelene karte od 2012. neće biti potreban u svih 27 zemalja Evropske unije, kao ni za Hrvatsku, Švajcarsku, Norvešku i Island, dok sa Crnom Gorom do daljnjeg ostaje na snazi poseban bilateralni sporazum. BiH i Makedonija još nisu deo podsistema registarske oznake, tako da će za ulazak vozila u te zemlje i dalje biti potrebna zelena karta. A HIV karavan u prepodnevnim časovima posjetio je okružni zatvor u Subotici, a nakon toga i centar grada, gdje su svi zainteresovani mogli da se testiraju na virus HIV. Ovo je prvi put da se osuđenici u okružnom zatvoru testiraju na ovaj način, što je prema rečima upravnika zatvora, ali i zatvorskog doktora, veoma pozitivno. Osim zatvorenika u zatvoru, nekolicina Subotičana također se odlučila na testiranje nakon što je karavan stigao u centar. Iako vreme nije baš išlo u prilog organizatorima ovog karavana, jedan broj sugrađana za kratko vreme posjetio je karavan i testirao se na HIV. Osim karavana, organizatori su postavili štandove sa kojih su delili promotivni materijal i prezervative. Udruženja građana, ljudi koji žive sa HIV-om, uvek podržavaju ovakve akcije. Znači, smatramo da je ovo način da se na zaista brz način sazna svoj HIV status. Za okružni zatvor ovo je jako bitna akcija iz više razloga. Prvo, što će na brz način biti detektovani nosioci ovog virusa ukoliko ih bude, a drugo, što se ovom akcijom uključuju lica koja su izolovana od društva, što do sada nije bio čest slučaj. Jako je bitno da se na njih ne zaboravi. Uglavnom o njima brigu vode i sete ih se uglavnom samo najbliži srodnici i mi koji radimo ovaj posao. I onda kad se pojavi jedna ovakva akcija koja i njih uključi, koja i njima da do znanja da to nisu građani drugog reda, da se na njih računa da jednog dana izađu na slobodu, onda to jako ostavi pozitivan utisak na njih. Jako, jako dobra je stvar. Ja pozdravljam to što je društvo uopšte to prepoznalo. Jako bi bio sretan kad bi se nastavljalo ne samo godišnje jedan put ili dva puta, nego više puta tokom godine, jer imamo i jako puno prolaznih, tako da kažem, stanara. Za samo 2 sata u okružnom zatvoru u Subotici testirano je preko 30 zatvorenika. S obzirom na to da nisu svi stigli na testiranje zbog odlaska karavana u centar grada, testiranje je nastavljeno u popodnevnim časovima u okružnom zatvoru. U određenim mesnim zajednicama u Subotici 11. decembra održat će se ponovljeni izbori. U mesnom odboru Lige socijaldemokrata kažu da su oni bez obzira na neoformljenu skupštinu u mesnoj zajednici Pešari obezbedili 21 tablu sa nazivom ulice na 3 jezika, koji će biti postavljene tokom decembra, ali i ukazali na problem pružnog prelaza kojem je podhitno potrebna svetlosna signalizacija. Na naredne izbore mesni odbor LSV-a izlazi spreman, očekujući isti rezultat, a to je bar 2 mesta u skupštini mesne zajednice. Mi bismo volili da sastavimo skupštinu od, hajde da kažemo, ljudi voljnih da rade u interesu građana mesne zajednice.
jer naravno nije to uvek baš tako slučaj, ima onih koji isteruju neke svoje lične ambicije. Mi znamo da nismo u ovom momentu možda dorasli da budemo najjači u toj mesnoj zajednici, ali mislim da smo dovoljno jaki da ponovo dođemo u poziciju da bez nas ne može da se oformi jedno funkcionalno rukovodstvo. Gradski odbor Ujedinjenih regiona Srbije vodit će pozitivnu kampanju predstavljajući svoj ekonomski i poljoprivredni program, rekao je Dragan Rokvić, kandidat za gradonačelnika ove partije. U protekle dve nedelje iz stranke se iščlanilo 13 ljudi, ali se 30 novih učlanilo, tvrde u ovoj partiji. Sa novim programom predstavili su se u 13 mesnih zajednica i u petak se planira ponovna tribina u Bajmoku, gde je već oko 1000 meštana potpisalo peticiju da postanu opština. Mi smo takođe u kampanji, razgovaramo sa građanima i imat ćemo narednih dana prilike da se uverimo u kolikoj meri smo uspešni. Sasvim je jasno da će prvi veliki rezultat regioni postići 11. decembra na izborima za mesne zajednice. Nakon teme decentralizacije otvorili smo temu poljoprivrede, predstavili naš program Ujedinjeni za poljoprivredu, čija je jedna od autora i naša sugrađanka Ivana Dulić-Marković. A ono što u svakom slučaju sledi jeste nastavak razgovora sa građanima i sa poljoprivrednicima upravo putem tribina sa krajnjim ciljem da koncipiramo naš strateški dokument, a to je program za decentralizaciju Subotice. U Subotici na poziv lokalnih komunista danas borave delegacije Radničke partije Mađarske, predvođene predsjednikom Đulom Tirmarom i Komunista Srbije, predvođene predsjednikom Svetozarom Markanovićem. Saradnja dve partije započeta još početkom 90. godina, a na današnjoj preskonferenciji je najavljeno da će ove dve partije podići saradnju na viši nivo u realizaciji zajedničkih ciljeva i aktivnosti, pre svega u borbi protiv liberalnog kapitalizma. Danas su bili samo razgovori, u planu je poseta u Budimpeštu, iduće godine je 100 godina od rođenja druga Kadara, koji je bio 32 godina na čelu Mađarske, gde će biti održana jedna naučna konferencija, mi smo danas pozvani na to. Zatim je u planu poseta drugova u Beogradu i iduće godine je verovatno i potpisivanje saradnje. I još jedna bitna stvar treba istaći, mi smo članovi koordinacijog odbora Komunističkih radničkih partija Jugoslavije i već smo rekli da ćemo pomoći drugovima da se te saradnje, te veze sa radničkom partijom, socijalističkom radničkom partijom iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, komunistima iz svih jugoslovenskih republika uspostave i da faktički mi ćemo biti most da oni stupi u kontakt sa komunistima sa jugoslovenskih prostora. Za sve jugonostalgičare danas je Dan Republike, 29. novembar. Skoro je 6 decenija slavljen kao Dan Republike da bi raspadom Jugoslavije, pre ili kasnije, u svim naslednicama Juge otišao u istoriju. Baš kao i fabrika koja je nosila to ime, Industrija mesa, 29. novembar iz Subotice. Nekom rođendan, nekom imendan, nekom godišnjica braka, a mnogima koji su bili ili ostali Jugosloveni, 29. novembar je Dan Republike. Kad je bio i onda smo imali proslave, šili nove haljine, bili plesovi, družili smo se. Inače, to je moj praznik, ja sam donao kova i meni je to praznik, 29. novembar. Srećan vam praznik. Hvala lepo. To je nekad bio velik praznik, pa sad momentalno, nažalost, po mom mišljenju, bilo bi dobro i bolje bi živeli da taj još praznik postoji. Današnji dan je skoro 6 decenija slavljen kao Dan Republike, sve do 14. novembra 2002. godine, kada je odlukom Veća građana Savezne skupštine ukinut kao državni praznik u nekadašnjoj SRJ. Dan Republike se decenijama proslavljao dva neradna dana, 29. i 30. novembra, a svečane akademije bile su organizovane u glavnim gradovima Republika bivše SFRJ. U Srbiji je taj praznik poslednji put obeležen 2001. godine. Popularni Dan Republike, koji se u nekadašnjoj Jugoslaviji praznovao decenijama u Srbiji i Crnoj Gori, ali i u ostalim bivšim jugoslovenskim republikama, danas obeležavaju samo jugo-nostalgičari. Znamo prije da je to malo čak i krajem pre raspada Jugoslavije, razbijanje Jugoslavije, to je prelaslo neko
prasacijadu ili ne znam kako to nazvati, nego jednostavno po nama radi se o negovanju, razvijanju vrednosti te socijalističke Jugoslavije. Ako mi uspemo tu da se motivišemo i da gradimo te vrednosti, one su ili uništene ili devastirane, znači radi se o vrednostima da mi živimo drugačije, znači da zbog toga držimo 29. novembar, da živimo drugačije, savršenije, modernije. Jedan od običaja nije isčezao sa 29. novembrom. U ovo vreme se obeležavaju dani koji su nasleđeni još iz paganskih vremena, svinjokolj, odnosno disnotor. Slučajno ili namerno, Dan Republike i svinjokolj povezuje i jedna fabrika, Industrija mesa, 29. novembar, Subotica. Tako se na Dan Republike mnogi prisete i svoje bivše firme, koja kao da je pratila sudbinu Republike, čiji se dan proslavljao u datumu koji je u njenom imenu. Dok je Jugoslavija bila zemlja, to je bila fabrika, a u vreme kada Jugoslavije nije bilo, a slavio se samo praznik, i fabrika je, kao i praznik, životarila, da bi nestankom praznika malo po malo gotovo nestala i fabrika. Tako da su sada i fabrika i Dan Republike predmet sećanja. Kvalitet usluga operatera mobilne telefonije je sve bolji, ali i dalje mora da se radi na poboljšanju, posebno u oblasti ugovora i naplate. Ocenjeno je u ponedeljak na skupu o zaštiti prava potrošača u oblasti mobilne telefonije. Direktor Republičke agencije za elektronske telekomunikacije Milan Janković kazao je da je tržište mobilne telefonije jedno od najliberalnijih u Srbiji, jer ima 3 mobilna operatera i više od 10 miliona korisnika. Janković je ocenio da oko 200 prigovora potrošača na mobilne operatere Ratela, koji je stigao od početka godine, nije veliki, s obzirom na broj korisnika. I kvalitet usluga je zadovoljavajući, jer je od početka godine bilo samo oko 40 prigovora na kvalitet usluge mobilnih operatera, kazao je on. Počelo je dekorativno božićno-novogodišnje ukrašavanje grada. Radnici rasvete postavljaju dekorativno osvetljenje u centru grada, a u planu je da se na sličan način ukrasi centar Palića i druge mesne zajednice. Grad je za ovu namenu izdvojio 2 miliona dinara. Dekorativno osvetljenje je postavljeno u ulici Matka Vukovića i okolini Malog Korzoa. Anketirani Subotičani kažu da im se dopada kako je grad tokom decembra ukrašen i osvetljen. Ove godine ja još nisam zadovoljna. Ja bih voljela još više ukrasa, još da bude svetla svugde. Ja volim to. To daje neku atmosferu prazniku. Predivno, nešto, ono, kako da kažem, čovjek kad je tužan raspoloži se kad malo lijepo gledaš nešto, pa to je predivno. Znači, sliđaju mi se sijalice i to samo jedino mi se ne sliđa što jelke velike stavljaju na tim. Nego pošto je posađene jelke, što da to ove ne ukrašavaju u tom smislu. Nego ove sve kod te velike jelke pa posle bacaju na smeće, to mi je žao. Najžalosnije od svega. U Direkciji za izgradnju grada kažu da su ove godine kupili 30 novih svetlećih tela. Dekorativno osvetljenje će se malo razlikovati nego ranijih godina. Jeste, znači, neki novi oblici koji će biti raspoređeni po Malom Korzu, okolina, to je Stuži centar grada, tako da otprilike uz dogovor, znači, sa mesnim zajednicama smo rasporedili stvari i tu rasvetu. Radnici rasvete bi trebalo najkasnije da do ponedeljka ukrase grad i prigradska naselja za predstojeće praznike. U pozorištu Deže Kostolanji u okviru festivala Dezire sinoć je odigrana predstava Patriotik Hipermarket, Asocijacije Kultura Nova Novi Sad, Kendra Multimedija, Priština i Bitev Teatar Beograd. Predstava je deo umetničko-istraživačkog projekta Pogledi, koji govori o susretu ličnih istorija Srba i Albanaca koji su realizovani tokom 2010. godine. Rat! To je zabava za sirotinju. U okviru projekta intervjuisano je 40 Srba i Albanaca kojima su postavljena pitanja vezana za njihova lična sećanja na srpsko-albanske konflikte, njihove vizije budućnosti i mogućnost srpsko-albanskog suživota. Svi koji su učestvovali na ovom projektu kažu da su imali suočavanja sa time da li uopšte žele da rade na ovoj temi. Ipak po njima je ovo jedna senzitivna tema koja, koliko god teška bila, ne može da se odbije.
Ono što je možda određena vrsta još kontroverze u tome jeste to da još uvijek nismo odigrali predstavu u Prištini i verovatno za to postoji još i neki razlog i čini mi se da je ovaj proces rada na predstavi završen tek kada ona bude izvedena i u Prištini, kada budemo vidjeli da li je Priština jednako otvorena da se na ovakav, ajde da kažemo, objektivan način suočava sa onim što se događalo u najnovijoj istoriji. Publika u Beogradu i Subotici imala je priliku da pogleda predstavu i veoma dobro je prihvatila, jer se u predstavi srpsko-albanskim odnosima ne bave na politički način. Projekt zapravo počeo krajem 2009. godine, znači trajeće i sigurno u 2012. i možda čak i 2013. Koautorka teksta Milena Bogavac o njenom udjelu u predstavi je rekla: umjesto karijere izabrala sam da saznam istinu i da se potrudim da je estetski i umetnički uobličim. Trudila sam se da predstava ne bude politička, već lična. Trudila sam se također da predstava ne bude politički korektna. Ali kako biti objektivan, a izbjeći korektnost? Kako zauzeti stranu kada nije samo jedna, nego su dve i kada je sa obe strane izvjesno jedno? Da je za mržnju, kao i za ljubav, uvek potrebno najmanje dvoje. Iz štampe je izašla nova knjiga u izdanju Fokus fondacije, čija će se promocija održati u okviru Desire Akademije 1. decembra. Reč je o radu Atile Antala, političko u Pozdramskom pozorištu, recentni opus Andraša Urbana. Atila Antal je u ovoj knjizi analizirao jedno od najznačajnijih aspekata pozorišnog stvaralaštva, u društvenom smislu, pojave, principe rada i socijalne okolnosti koji čine pozorišnu umetnost političkim. Ova knjiga pruža dobru praktično-teorijsku podlogu za razmišljanje o društvenoj funkciji pozorišta danas i kroz postavljene teze dalje širi društveni uvid u stvaralaštvo jednog od najistaknutijih pozorišnih autora u regionu. Atila Antal je rođen u Subotici 1982. godine, diplomirao na Akademiji umjetnosti u Novom Sadu kao pozorišni i filmski reditelj, a na Fakultetu dramskih umjetnosti u Beogradu kao teoretičar dramskih umjetnosti i medija. Reditelj je i kompozitor pozorišnih predstave i kratkih filmova u Srbiji, Sloveniji i Mađarskoj. Elektrodistribucija Subotica će do sutra deliti štedljive sijalice najbržim kupcima, koji u potpunosti izmire svoje dugovanja za utrošenu električnu energiju i prikažu uplatnicu na šalterima mesnih distribucija. Da bi najbrži kupci dobili sijalicu, potrebno je da sa sobom ponesu oktobarski račun za utrošenu električnu energiju, ličnu kartu i dokaz o uplati tog računa. Iz Elektrovojvodine apeluju na sve kupce koji nisu izmirili svoje obaveze za utrošenu električnu energiju, naročito one koji su dobili opomenu u prethodnom periodu, a nisu izvršili svoje obaveze po njima, da to što pre urade. S obzirom na to da se aktivnosti obustave isporuke električne energije rade velikim intenzitetom, kupcima koji to ne učine bit će obustavljena isporuka električne energije. A zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 8.30 do 10.30 časova u Subotici u ulicama. Početak Antuna Suturovića do Josipa Vukovića Đide, kraj Radojevu Joševića od Antuna Suturovića, kraj Vrbaske od Novoselske, kraj Primorske do Josipa Kleta, Maglajska, a od 9 do 13 časova u Čantaviru u ulicama, deo Maršala Tita između Železničkog trga i Kanjiške, kraj Bolmanske od Kanjiške prema Železničkom trgu, početak Omladinske do Bolmanske, početak Pionirske do 8. marta i početak Železničkog trga do Vetrenjače. U nastavku slede sportske informacije. Odbojkaši Spartaka pripremaju se za još jedan derbi meč u nastavku takmičenja prve lige. Subotičani će biti domaćin ekipe Đerdapa iz Kladova, koja je drugoplasirana ekipa na tabeli prvoligaškog karavana. Posle poraza u Beogradu od ekipe Obilića, igrači Spartaka su i sami svesni da će utakmica protiv Đerdapa biti popravni i nadaju se povoljnom rezultatu. Pre početka jučerašnjeg treninga, sportska redakcija naše medijske kuće uručila je prvom timu Spartaka majice koje će odbojkaši koristiti za trening. Majica je fenomenalna i hvala vam na tome puno. Dobili smo, pogotovo ako dobiju majice, ovakvu televiziju koja nas prati već godinama i stvarno sam zahvalan, ne samo zbog majica naravno, nego zbog sve kampanje koja nam pomaže i kao svakoj ekipi, bilo koja novina može da pomogne, pa tako i ove majice, znači da izađemo srećni i zadovoljni to zagrevanje.
Ova takmičarska sezona je veliki izazov za obojkaše Spartaka koji imaju samo jedan cilj, a to je ulazak u viši rang takmičenja. Po rečima igrača iz stručnog štaba očekuje se do kraja neizvesna borba, a i subotička publika zaslužuje da u Subotici gleda superligaške ekipe. Izgubili smo eto taj derbi protiv Obilića, međutim eto sad nam u petak dolazi ekipa Kladova koja je također jedan od konkurenata za plasman u Superligu. Nadamo se pobedi i da se vratimo na prvo mesto nakon eto poraza u Beogradu. Pa pokazali su u prvenstvu da dobro igraju, znači igraju na momente stvarno dobro, isto se bore za sam vrh tabele i kao pred svaku ekipu, znači spremit ćemo se maksimalno, naravno idemo da pobedimo, pa ćemo da vidimo što će da bude. Pored prvenstvenih utakmica u okviru prve lige, ekipa Spartaka igraće i osminu finala Kupa Srbije. Protivnik je ekipa Mladog Radnika iz Požarevca. U presali Hale Sportova održano je javno izvlačenje grupa za 45. novogodišnji turnir u malom futbalu. Ovo je druga godina za redom kako se turnir održava organizacije resora za sport i omladinu grada Subotice uz tehničku podršku javnog preduzeća Stadion. Dobra organizacija od prošle godine rezultovala je da se broj učesnika od 32 ekipe popuni u roku od samo 4 dana. Novčane nagrade od prošle godine se nisu menjale. Za osvojeno prvo mesto ekipa dobija 100.000, za drugo mesto 50, dok treće plasirano ekipi pripada ček od 30.000 dinara. Ekipe su podeljene u 8 grupa sa po 4 ekipe u kojima su organizatori izdvojili nosioce grupe. Nakon razigravanja po grupama prve dve ekipe iz svake grupe nastavljaju takmičenje u nokaut fazu do samog finala. Turnir počinje 3. decembra i traje do 15. januara kada je na programu veliko finale. Prošle godine mislim da je bio jedan ponajbolje organizovan turnir, a trudimo se ove godine da bude još bolje organizovan. Što se tiče vašeg pitanja, odziv je bio opet fantastičan zahvaljujući prošlogodišnjem velikom uspehu i čak smo morali odbiti 7-8 ekipa, možda i 10. Nismo mogli da primimo iz prostog razloga što je hala prebukirana i nema toliko termina za održavanje utakmica. Sveo se turnir kao i prošle godine 32 ekipe, počinje 3. decembra, finalna utakmica je 15. januara kao i prošle godine, tako nam slobodni termini u hali dozvoljavaju i tako smo napravili raspored. Meteorolozi za sutra najavljuju maglovito i hladno vreme. Meteorolozi za sutra najavljuju maglu. Biće tiho i bez vetra. Minimalna temperatura -2, a maksimalna dnevna 0 stepeni Celzijusovih. Zbog magle biometeorološka situacija će dalje biti nepovoljna za hronične bolesnike, pa im se preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija se očekuje glavobolja. Svima u saobraćaju se savjetuje maksimalna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U Ministarstvu ekonomije potpisan ugovor sa italijanskim proizvođačem rublja Calcedonio o novoj investiciji te kompaniji u Subotici u vrednosti od 20 miliona evra. Na HIV virus po prvi put organizovano testirani zatvorenici u Subotičkom okružnom zatvoru. Počelo dekorativno božićno-novogodišnje ukrašavanje grada. Za ovu namenu izdvojeno 2 miliona dinara iz gradskog budžeta. Radiotelevizija Jueko poklonila majice sportistima od odbojkaškog kluba Spartak. A sve vesti možete pročitati i na našem sajtu jueko.rs, gdje također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja. Bio je ovo Infoblog. Ostanite i dalje uz program Jueko televizije. Prijatno večer!